Savez Republike Srpske nastoji da pomogne klubovima da se takmiče i opstanu tokom pandemije. Značajna pomoć upućena je i područnom fudbalskom savezu Gradiška, koji okuplja klubove iz Gradiške, Laktaša, Srpca i Prnjavora. Sufinansiranje polovine kotizacije za takmičenje u svim rangovima značajna je pomoć klubovima, koja je dodatno opteretila skroman budžet Fudbalskog saveza Republike Srpske. Od Fudbalskog saveza Republike Srpske dobili novčanu pomoć u iznosu 20.000 konvertibilnih maraka, što smo plasirali svim klubovima područja Fudbalskog saveza Gradiška. Stavka koja Fudbalski savez Republike Srpske košta na godišnjem nivou oko 800.000 maraka, a dosadašnji budžet Fudbalskog saveza Republike Srpske je bio oko nekih 700.000 maraka. Dakle, jedna je potpuno nova stavka koju Fudbalski savez Republike Srpske mora da obezbijedi i želim da istaknem s ponosom da smo uspjeli u ovoj polusezoni da sve te sav taj iznos novca isplatimo. U narednom periodu savez namjerava značajna sredstva uložiti u izgradnju 20 terena sa vještačkom travom. Moramo obezbijediti bolje uslove za omladinske kategorije kako bi uspjeli da što veći broj djece zainteresujemo, jel, prvo da se bavi fudbalom, onda iz toga dalje da neki izađu da igraju profesionalno. Dakle, to će biti projekat koji ćemo započeti, nadam se, zbog korona pandemija virus, jer nažalost sprečava mnoge stvari i usporava, što je de facto činjenica, ali evo, nadam se da ćemo uspjeti taj projekat da već započnemo u ovoj godini. Tokom posjete područnom fudbalskom savezu Gradiška, Zeljković je obilo danio svoju kandidaturu za predsjednika Fudbalskog saveza BiH.